Nažalost, ono čega smo se pribojavali jeste da, da Rudnik, evo, do sad, znači od subote do srijede, nije uspio da riješi ovaj problem i da je klizište nastavilo da se kreće. U nedjelju poslije podnevnim satima sam obišao lice mjesta i tad je bilo prolaz blizu 10 metara blizu do rijeke Lješnice. Međutim, evo, sad na terenu je stanje da je kompletno klizište procjenao 2,5 do 3 miliona mase da se kreće. I zaista, ovo je već na određen način, gubimo kontrolu, Rudnik rijeka gubi kontrolu. Ja sam zakazao u 15 sati vanrednu sjednicu štaba civilne zaštite na kojoj sam pozvao direktora kantonalnog štaba civilne zaštite, direktora Rudnika Kreka, da vidimo što nam je činiti. Upoznali smo federalnog rudarskog inspektora i vjerovatno, ukoliko bude potrebe, mi ćemo morati proglasiti stanje prirodne nesreće i mobilizat ćemo naše pravna lica sa kompletnom mehanizacijom i da izađemo na teren da otklonimo veće posljedice i katastrofe koja može zadesiti ovaj dio Bosne.